Kao što znate, Socijaldemokratska partija ne samo riječima, već i djelima u dužem vremenskom periodu se zalaže da se taj evropski put odblokira. Evo, ispred mene imam tri dokumenta. Jedan je uputio predsjednik partije, gospodin Raško Konjević, još za vrijeme predsjedavanja skupštinom gospodina Bečića, gdje kaže, bukvalno se moli predsjednik parlamenta da pokrene parlamentarni dijalog za rješavanje stanja u pravosuđu i u obrazloženju samo kaže da je Crna Gora nedopustivo se dugo nalazi pred izazovom rješavanja krupnih političkih pitanja. A od rješavanja tih krupnih političkih pitanja, kao što znate, zavise dalji demokratski procesi u ovoj državi, zavisi vladavina prava i u konačnici, naravno, zavisi taj često pominjani evropski put Crne Gore. To je bilo u februaru 2021. Pa smo onda u oktobru iste godine također gospodinu Bečiću uputili još jedno pismo gdje ga pozivamo da hitno nastavi parlamentarni dijalog u vezi sa pravosudnim reformama. Poslala je uvažena poslanica Draginja Vuksanović-Stanković. Znači, pa smo kasnije, naravno i vama, kao što znate, predsjednice Skupštine uputili dopis 1. jula ove godine, gdje i od vas tražimo da se pokrene dijalog, da se pokrene parlamentarni dijalog o imenovanjima u pravosuđu. Kao što vidite, Socijaldemokratska partija, znači, ima ovako i dokaz u formi ovih dokumenata da je ključna stvar za našu partiju bila upravo forsiranje tog političkog dijaloga, razgovora, kako bismo došli do dogovora i eventualnog izbora i vrhovnog državnog tužioca i sudija Ustavnog suda i četiri člana sudskog savjeta iz reda uglednih pravnika.